Diego Armando Maradona rođen je 30. oktobra 1960. godine u mestu Villa Fiorito u gradu Buenos Airesu, državi Argentini. Diego je rođen u Avelandi, radničkoj četvrti Buenos Airesa, kao peto od 8 dece u porodici Čitora i Tote Maradone. S obzirom da je rođen u nedelju, danu za fudbal mu je, napisaće hroničari, morao biti u krvi. Na Diegovu karijeru najviše je uticao njegov ujak Kirilo, nekad golman malog kluba Corrientes, pravi fudbalski zavisnik. Francisco Corneo, skaut Argentinos Juniorsa, prvi je uočio Diegov talenat. Corneo je bio zabrinut izgledom sićušnog dečaka, morao je ojačati da bi opstao u fudbalu. Uz dopuštenje roditelja odveo je Diega lekaru, Kaču Paladinu, koji je injekcijama uspeo da podstakne Diegove mišiće na malo brži razvoj. 20. oktobra 1976. godine, 10 dana pre 16. rođendana, Diego je odigrao svoj prvi susret za seniore Argentinos Juniors. Tada je postao najmlađi prvoligaški fudbaler u istoriji argentinskog fudbala. Usledile su 3 godine odličnih nastupa kako za klub, tako i za reprezentaciju. Tada su se Juventus i Barcelona počeli raspitivati za malog zelena, kako su ga zvali. No oni nisu bili jedini, u igri su bili i Arsenal i Sheffield United. Međutim, ta dva kluba su brzo odustali kada su čuli početnu cenu od 800.000 funti. Tada je to bio prilično velik novac. Diego je ostao u Argentini i 1981. godine s klubom Boca Juniors osvojio je naslov prvaka Argentine. Godinu dana kasnije potpisao je za Barcelonu. Nakon svetskog prvenstva 1982. godine, Maradona prelazi u Barcelonu za tada rekordni transfer od 5 miliona funti. Pružao je fantastične partije, pogotovo protiv ljutog rivala, Real Madrida, kojim je skoro uvek tresao mrežu. Maradona je postao prvi fudbaler kojim su navijači Reala aplaudirali zbog fantastičnih poteza, iako je igrao za Barcelonu. 1984. godine u finalu Copa del Rey desio se strašan skandal koji je prouzrokovao Diego Maradona. Naime, Barcelona je igrala protiv Athletic Bilbao i izgubila je to finale, a tokom celog meča Maradona je trpeo uvrede sa tribine, kao i sa terena od samih igrača Bilbao. Nakon nekoliko grubih reči na kraju susreta, Maradona nije uspeo da se iskontroliše i započeo jednu od najvećih tuča u istoriji fudbala. Mnogo ljudi je učestvovalo u toj tuči, a takođe je bilo dosta povređenih. Nakon toga Barcelona je grubo rečeno otpustila Maradonu zbog nasilnog ponašanja, pa je morao da pronađe novi klub. 1984. potpisao je za italijanski klub Napoli, s kojim će osvojiti 2 naslova prvaka Italije, 1987. i 1990. A 1989. osvojit će i kup UEFA, prvi evropski naslov Napolija. Nakon toga tražio je ispisnicu iz Napolija zbog transfera, ali je zahtev odbijen. Ipak zbog problema sa zakonom, godinu dana kasnije dobija ispisnicu. Novi klub bila je španska Sevilla. 1993. godine napušta i Sevilju i potpisuje za argentinskog prvoligaša Newell's Old Boys. Već naredne godine, 1994. otpušten je iz Newell Old Boysa jer je uporno izbjegavao treninge. Godine 1995. nakon 2 neuspešne trenerske avanture u Racing klubu i Deportivo Espanjolu, vratio se u Boca Juniors kao igrač, uz najavu da se rešio kokaina. No već sledeće godine sam je potražio pomoć u jednoj švajcarskoj klinici. Utakmicu sa kokainom još uvek nije dobio. Nakon tretmana 1997. godine ponovo je u dresu Boca Juniorsa, ali u prvoj utakmici sezone još jednom je pozitivan na doping kontroli. Na svoj 37. rođendan 30. oktobra 1997. telefonom se javio TV stanici Amerika 3. U suzama je izjavio: "Fudbaler u meni je stigao do kraja staze. Sutra će biti najteži, najgori, najtužniji dan u mom životu." Sa reprezentacijom Argentine je takođe imao dosta uspeha. Međutim, ono što je obeležilo njegovu karijeru, pogotovo reprezentativnu, je bio gol rukom na svetskom prvenstvu u Meksiku 1986. godine. Tada je bio dvostruki strelac u utakmici Argentine sa Engleskom. Oba njegova gola na toj utakmici se i dan danas prepričavaju. Kod prvog je reč o pogodku koju je Diego kasnije nazvao Božijom rukom. Drugi je na mnogim rang listama proglašen za najlepši gol svih svetskih prvenstava. Sam je predriblao polovinu engleskog tima i golmana Shiltona. Engleski komentator je uzviknuo da je prvi gol sigurno neregularan jer je postignut rukom,
ali zato drugi vredi za 10. Na tom prvenstvu Argentinu doveo do naslova prvaka sveta u dramatičnom dvoboju sa reprezentacijom Zapadne Nemačke. Pobjeda je bila 3:2. Na svetskom prvenstvu u Italiji 1990. sa reprezentacijom je došao do finala, ali su poraženi od Nemačke 1:0. Godine 1993. vratio se u reprezentaciju i to sa kapitenskom trakom. Na svetskom prvenstvu u Sjedinjenim Državama 1994. nastupio je samo na prve dve utakmice, jer je na doping kontroli ponovo bio pozitivan i morao je napustiti selekciju s 15-mesečnu zabranu igranja. Maradona je bio veoma skandalozan fudbaler. U Barceloni je prvi put probao kokain. U klubu svi su sumnjali, ali su ćutali jer Maradona je bio prevelika investicija. Za to vreme čak je nastupao u dobro plaćenim reklamama protiv droge. Godine 1991. bio je pozitivan na doping kontroli, tada mu je prvi put otkriven kokain u krvi, te je kažnjen sa 15 meseci zabrane igranja. Iste godine nakon povratka u Argentinu uhvaćen je zbog posjedovanja kokaina. Sudska presuda je glasila: kontrolisan medicinski tretman. 1994. godine ponovo je došao na naslovne stranice nakon što je iz vazdušne puške gađao i pogodio jednog novinara. U januaru 2000. dolazi na Kubu u novom pokušaju izlečenja zavisnosti od droge. Svi raniji pokušaji nisu bili uspešni. 18. marta 2005. Emir Kusturica je u Buenos Airesu započeo snimanje dugometražnog dokumentarnog filma o Diegu Armandu Maradoni. Maradona je insistirao da taj film snima baš Kusturica. Prva klapa filma pala je na stadionu Bombonjera u Buenos Airesu, na proslavi 100-godišnjice FK Boke, kada je Maradona trčao sa bakljom u ruci počasni krug. Snimanje je nastavljeno u porodičnom krugu, na proslavi 18. rođendana ćerke ove fudbalske legende. Za ovaj projekat zainteresovao se i Fidel Castro, Maradonin prijatelj, i pozvao Kusturicu da ga poseti. Film je premijerno prikazan na festivalu u Cannesu. To bi bilo sve o Diegu Armandu Maradoni. Nadam se da ste uživali. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Vidimo se u sledećem klipu.